Opština Srbac proglasila je dan žalosti srijedu 30. oktobar zbog tragedije koja je juče zadesila to mjesto kada je poginuo 28-godišnji MR iz Sitneša prilikom rada na kombajnu, dok je u nesreći u istom mjestu poginula 29-godišnja RS iz Prnjavora. Kako je saopšteno iz opštine Srbac zbog tragedije u ponedeljak 28. oktobra, gdje su smrtno stradale dvije osobe mlađe životne dobi u dva odvojena nesrećna slučaja, načelnik opštine Mlađan Dragosavljević donio je odluku o proglašenju Dana žalosti u srijedu. Dan žalosti obilježit će se spuštanjem zastave na pola koplja na zgradi opštine i zgradama javnih preduzeća i ustanova, čiji je osnivač opština i ne mogu se održavati javne, kulturne i sportske priredbe, navode iz opštine Srbac. Iz sadržaja Gradiške hronike u najavi izdvajamo. Vakcinacija protiv sezonskog gripa u Gradišci počinje sutra 30. oktobra. Danas se obilježava svjetski dan borbe protiv moždanog udara. Izazovna godina za povrtare u Lijevču polju. Vrijeme sutra pretežno sunčano i toplo uz prolaznu oblačnost. Vakcinacija protiv sezonskog gripa u Gradišci počeće sutra, 30. oktobra, saopšteno je iz Doma zdravlja Gradiška. Vakcinacija za lica koja su oslobođena plaćanja obavljaće se u ambulantama porodične medicine na terenu i u centru, dok će zainteresovani građani koji nisu oslobođeni plaćanja vakcinaciju moći obaviti u higijensko-epidemiološkoj službi Doma zdravlja Gradiška. Cijena komercijalne vakcine iznosi 30 konvertibilnih maraka. Vakcinacija protiv sezonskog gripa u Gradišci počeće sutra 30. oktobra. Za ovu sezonu nabavljeno je 800 besplatnih i 500 komercijalnih vakcina protiv sezonskog gripa. Riječ je o četvorovalentnoj vakcini koja sadrži dva tipa virusa A i dva tipa virusa B. Što se tiče vakcine protiv gripa, to je, rekla bih, jedna poprilično komforna i sigurna vakcina bez nekih težih neželjenih reakcija. Obično se javljaju crvenilo, bol i otok na mjestu uboda, ponekada glavobolja i neki bolovi u mišiću, a nekih težih neželjenih reakcija gotovo i da nema. Ako smo bolesni i imamo temperaturu, naravno da se nećemo vakcinisati, da će se proces vakcinacije odgoditi, a apsolutna kontraindikacija za vakcinaciju je alergija na živinsko meso, perje i jaja. Cijena komercijalne vakcine ove godine iznosi 30 konvertibilnih maraka, a vakcinu besplatno mogu dobiti određene kategorije stanovništva. To su pacijenti koji su na hemodijalizi, oni koji su oboljeli od dijabetesa ali su na insulinu, pacijenti koji su imali kardiohiruške intervencije na srcu poput ugradnje stentova, bajpasa, balon dilatacija, vještačkih valvula, djeca oboljela od reumatske groznice sa promjenama na srcu, djeca oboljela od cistične fibroze, radnici na infektivnim klinikama itd. Dakle, kategorije koje imaju pravo na besplatnu dozu vakcine se nisu mijenjale ni ove kao ni prethodnih godina. Naši timovi porodične medicine su već napravili svoje spiskove pacijenata koji su hronični bolesnici koji imaju pravo na besplatnu vakcinaciju i kao svih ovih godina besplatna vakcinacija se obavlja u timovima porodične medicine kako na terenu tako i u centralnom objektu. Dakle, takva lica treba da se javljaju u svoje timove. Što se tiče onih kategorija koje plaćaju vakcinu, ona se kao i prethodnih godina obavlja u higijensko-epidemiološkoj službi. Gripa je za razliku od prehlade teže oboljenje i može biti praćeno komplikacijama, posebno kod hroničnih bolesnika, te se iz tog razloga savjetuje vakcinacija kao jedina najučinkovitija mjera prevencije. Gripa spada u grupu težih respiratornih infekcija koje se komplikuju upalama pluća, upalama ušiju, sinusa. Na gripu su jako osjetljivi hronični imunokompromitovani pacijenti, djeca i trudnice. Negdje gotovo nekoliko miliona ljudi u svijetu godišnje oboli od gripe, nekoliko stotina hiljada bude hospitalizovano, a svakako da nije beznačajan procenat onih koji umru. Iz Doma zdravlja poručuju da bi se pacijenti trebali vakcinisati što prije, jer je potrebno najmanje dvije nedjelje da se razvije zaštita, tako da bi ovaj period bio idealan za to. Ali isto tako su istakli da se vakcinisati može i kasnije sve dok virus cirkuliše.
29. oktobar u zdravstvenom kalendaru posvećen je obilježavanju Svjetskog dana borbe protiv moždanog udara. Cilj je da se podigne svijest o ovoj bolesti širom svijeta, jer moždani udar je bolest koja se javlja kod starijih, ali sve više i kod mlađih osoba. Na to smatraju stručnjaci, najviše utiču gojaznost, fizička neaktivnost, nekontrolisane hronične bolesti kao što su hipertenzija ili dijabetes. Moždani udar po učestalosti zauzima treće mjesto u svijetu te spada u red onih nimalo bezazlenih bolesti koje u većini slučajeva ostavljaju posljedice u vidu invaliditeta ili smrtnog ishoda. Najčešće se javlja u poznim godinama, ali u posljednje vrijeme nažalost i sve više ljudi mlađih od 65 godina oboljeva od ove bolesti. Sam naziv moždani udar, znači udar nastaje naglo zbog poremećaja cirkulacije u mozgu iz nekog razloga. Uglavnom postoje dva razloga, a to je da je došlo do začepljenja krvnog suda, da li zbog stvaranja tromba ili embolije, odnosno dolaska tromba sa nekog udaljenog mjesta u krvni sud, ili je došlo do krvarenja. Ovaj prvi tip je učestali negdje oko 70%, dok je ovaj drugi nešto, znači 30% populacije obuhvaćeno. Što se tiče ovog prvog dijela, tipa moždanog udara, znači ta začepljenja krvnih sudova nastaju na bazi ateroskleroze. Mi počinjemo da starimo čim se rodimo. Neko stari brže, neko stari sporije i tu postoje razni faktori koji utiču na to. Povećan rizik za oboljevanje od moždanog udara imaju na prvom mjestu srčani bolesnici, zatim osobe koje imaju visok krvni pritisak, dijabetes ili visok holesterol. Također, faktori rizika na koje se može uticati su nezdrav način života, pušenje, nezdrava ishrana, fizička neaktivnost, prekomjerna tjelesna težina, zloupotreba alkohola i droga, uzimanje određenih lijekova i stalne stresne situacije. Moždani udar je po smrtnosti isto jedno od tri vodeća oboljenja. Druga stvar, on ostavlja invalidnost. Od svih oboljelih kažu da je 40% njih koji imaju dosta izražen invaliditet, a 20% su znači potpuno zavisni od pomoći druge osobe. Ovi ostali imaju neke deficite koji su, da kažem, diskretniji i mogu da sami funkcionišu u okviru svoje familije ili sami u životu, ali je to stanovništvo nije radno sposobno. Veoma je važno da znamo prepoznati uobičajene simptome moždanog udara. Simptomi koji se mogu najlakše prepoznati su poremećaj govora, slabost ili utrnutost jedne strane tijela, potpun ili djelimičan gubitak vida te poremećaj koordinacije i ravnoteže. Što se tiče liječenja, znači za ove moždane udare koji imaju, kod kojih je došlo do začepljenja krvnog suda, koriste se, što bi kažemo, antiagregacioni lijekovi koji pokušavaju da smanje stvaranje trombova u cirkulaciji, koristi se, reguliše se krvni pritisak, šećer i masnoće i koristi se fizikalna rehabilitacija koja uslijedi odmah poslije bolničkog liječenja moždanog udara. Ono što je novije u terapiji, to je da postoji i lijek koji, da kažem, topi taj tromb, radi tu trombolizu, koji se koriste već duže vremena u svijetu i kod nas za njih 20 godina. Lijek je dobar, ali ima i ograničenu upotrebu, moraju se zadovoljiti određeni uslovi, mora čovjek doći u okviru najkasnije 3,5-4 sata, ali da se u to vrijeme uradi sva dijagnostika i laboratorija koja će nam reći da li on ima uslove za tu trombolizu ili nema. Moždani udar se može spriječiti. Svako tokom života može značajno smanjiti vjerovatnoću nastanka ove bolesti i u tom smislu je najvažnije usvojiti i dosljedno primjenjivati zdrave stilove života. Podsjećamo da je 29. oktobar u zdravstvenom kalendaru posvećen obilježavanju Svjetskog dana borbe protiv moždanog udara. Cilj je da se podigne svijest o ovoj bolesti širom svijeta.
Ova godina za povrtare u Lijevču polju bila je jedna od zahtjevnijih. Nakon povoljnih uslova tokom proljeća za sjetvu, sadnju i nicanje, problemi su se javili tokom ljeta zbog ekstremno visokih temperatura i suše. Mladen Mitrović iz Karajzovaca proljetos je zasadio kupus na 2,5 hektara sa mnogo očekivanja, imajući u vidu prošlogodišnje iskustvo i povoljne veleprodajne cijene ranih sorti. Proizvodnja ranog i srednjeg ranog kupusa ove godine je izuzetno imala lošu cijenu, dobar kvalitet, idealne vremenske uslove, ali loša cijena. Imali smo problem s plasmanom. Problem plasmana zbog nelojalne konkurencije iz uvoza osjetili su i proizvođači luka. Dio proizvodnje su zaorali. 4 duma luka je prodato, 6 duma ćemo istanirati zato što se nije prodao. Ne može se prodati jer kad je naš luk stigao, luk je dolazio iz uvoza. Za razliku od mnogih poljoprivrednika kojima su tropske vrućine umanjile rod, proizvođači lubenica u Lijevče polju imaju razloga za zadovoljstvo. Visoke temperature pogodovale su dobrom ovogodišnjem kvalitetu. Problema nisu imali ni sa uvozom. Nema toliko lubenice zasijane, a i iz uvoza je izađe skuplje s dadžbinama kad se uveze. Sa mnogo očekivanja godinu su počeli proizvođači krompira. Međutim, dug sušni period ostavio je brojna oštećenja na krtolama. Da to u biti nisu bolesti, da to nije plamenjača, altenare ili bilo šta, nego da je to jednostavno raspadanje krtole. I evo, možda neki od prevencija za samo to bit će još jednom možda neki novi način i samog uzgoja. Lošu sezonu povrtlara donekle bi mogla da popravi visoka cijena kasnog kupusa i subvencije Ministarstva poljoprivrede za proizvedeno i prodato povrće. Cijene kasnog kupusa su, da kažemo, povoljnije nego to i one će izvući prosjek. Što se tiče kupusa koji ode u tržne centre i markete, to ćemo dobiti jedan dio subvencija od države. Na području Gradiške registrovano je oko 350 poljoprivrednih gazdinstava koja se bave povrtlarstvom sa prosječnom godišnjom proizvodnjom od oko 50.000 tona. 12. zavičajno vakufsko veče biće održano u subotu 2. novembra sa početkom od 19 časova u restoranu Kum u Futogu kod Novog Sada. Uz muziku i druženje, Srbi koji su nekada živjeli u Donjem Vakufu, a nakon rata raseljeni po svijetu, podsjetit će na tradiciju i običaje ljudi iz tog kraja. Manifestaciji će prisustvovati i predstavnici grada Gradiška. Prošle godine sam išao ispred gradske uprave grada Gradiška i negdje oko 250 do 300 zvanica je bilo prisutno u restoranu gdje je bio kraći kulturno-umjetnički program i gdje su bili predstavnici ne samo grada Gradiška nego i Novoga Sada i drugih lokalnih zajednica gdje su Srbi iz Donjeg Vakufa naselili nove lokalitete. Šta je cilj osim druženja? Cilj je okupljanje, odnosno njegovanje tradicije i običaja kraja sa koga potičemo. Srba iz Donjeg Vakufa tokom ratnih dešavanja izbilo negdje oko 9.000, najviše je ovdje u Gradišci, preostali je dio Bijeljina, Bratunac, Prijedor, Laktaši, a jedan dio je sigurno negdje oko 2.000 do 3.000 negdje prema put Novoga Sada se uputio. Najbolja sportiskinja Gradiške, teniserka Teja Kovačević, proteklog vikenda dodala je svojoj pogotovoj riznici trofeja najsjajniji dosad. U konkurenciji teniserki do 16 godina osvojila je završni Masters turnir u Monte Carlo. U posljednjih 2,5 mjeseca Teja je ostvarila impresivnih 30 pobjeda u nizu na visoko rangiranim turnirima. O posljednjem osvojenom turniru i tome šta je se bilo potrebno da postigne da bi se uopšte našla u elitnom društvu najboljih mladih teniserki, govorila je u jutarnjem programu Radio Televizije Gradiška. Masters Monte Carlo, kako se kvalifikovati za taj turnir? Trebate da igrate najveće levele turnira do 16 godina u Evropi, koje sam ja sve odigrala i sve koje sam odigrala sam osvojila. Tako da sam sa tim bodovima, kako je, što je veći level turnira, to su i veći bodovi. Tako da sam ja sa tim bodovima došla sa 14 godina na 16 kao prvi nosioc i
očekivalo se od mene da ću osvojiti po broju bodova, ali kad gledamo godište, nije se očekivalo. Da, tako da, ja sam upala i u Masters Monte Carlo 14, ali pričala sam s tatom možda mjesec dana prije turnira tog da definitivno nema potrebe do 14. Nakon evropskog nije više bilo potrebe da igram do 14. I mislim da sam sad, to će mi biti jedan od zadnjih turnira do 14. sad u životu. Bliže se kraj godine, tako da možda Amerika, možda bude, ne znam, to trebamo sad da vidimo, ali sezona do 14 se završila, a do 16 sljedeće godine već trebam na 18 na profesionalne turnire, tako da i tu se bliži neki kraj karijere do 16 godina, mada još uvijek imam 14. Tako da, da, Masters Monte Carlo se može računati kao, ajmo reći, završnica godine i jedan od najbitnijih turnira do 16 u Europi. U Republici Srpskoj sutra ujutro i prije podne očekuje se magla i niska oblačnost, uglavnom uz rijeke i po kotlinama, koje će se ponegdje zadržati uz hladnije vrijeme u tim predjelima. Tokom dana pretežno sunčano i toplo uz prolaznu maglu, malu do umjerenu oblačnost. Minimalna temperatura oko 9, maksimalna oko 20 stepenji Celzijusovih. Pratili ste Hroniku Radio Televizije Gradiška. Hvala za pažnju.